قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Omladinsko udruženje Sehara vam predstavlja uživo predavanja islamskog karaktera. Promoviše islamske knjige, brošure, letke, audio i video materijal islamskog sadržaja i još mnogo toga. Potražite nas na adresi Sulejmana Filipovića broj 1, Dobrnja 5, Sarajevo. Kontakt telefon 062 581 135. Omladinsko udruženje Sehara. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين سوى خالة بريبدا سما الله جل وعلا نكا صلوات سلام نيجو أبسانيك إميلينيك محمد مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وسلم na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Allahu dželle ve ala, na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah dželle ve ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo dželle ve ala da nam tu svoju blagodat, dobrotu i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život uskladiti i popraviti po njemu. A doista je Allah sveznajući i mudri. Bilježe Imam Ahmed, Tirmizi, Hakim i drugi od Ibn Abasa radijallahu anhuma da je rekao: jednog dana sjedio sam iza Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa mi je rekao: ja gulam, inni uallimuke kelimat, o mladiću, ja ću te podučiti određenim riječima. Ihfazillaha yahfazk, čuvaj Allaha pa će on čuvati tebe. Ihfazillaha tajidhu tujahak, čuvaj Allaha pa ćeš ga naći uvijek uz sebe. Ta'arraf ila Allahi firraha, ja'rifke fi shidde, znaj za Allaha u blagostanju pa će i Allah znati za tebe u tegobi. Fa idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, ako budeš tražio onda traži samo od Allaha, i ako budeš bio potreban pomoći onda se pomaži samo sa Allahom. Wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Iznaj, kada bi se cijeli ummet sakupio, svi ljudi, da te u nečemu koriste ne bi ti mogli koristiti osim onoliko koliko ti je Allah propisao. Wa in ijtama'u ala an yadurruk lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. I kada bi se svi sakupili da ti naude u nečemu, ne bi ti mogli nauditi osim onoliko koliko ti je Allah propisao, odredio. Rufijatil aklamu, vođefeti suhuf, podignuta su pera,
a listovi su se osušili. U rivajetu kod imama Ahmeda, u predanju kod imama Ahmeda stoji dodatak: wa inna nasra ma sabri, wa inna al-faraja ma al-kerbi, wa inna ma al-usri usra. I doista pobjeda dolazi sa strpljenjem, sa saburom. I doista izlaz dolazi sa tegobom i olakšica nakon teškoće. Allahu akbar. U ovom hadisu nalaze se brojni savjeti za sve nas. Dragocjeni savjeti za sve nas. Ogromne poruke i pouke za sve nas u makojem vremenu živjeli i na makojem mjestu se nalazili. Ponajviše ovaj hadis govori o Allahovoj zaštiti, o Allahovom čuvanju, a to je ono čega smo prijeko potrebni u svakom vremenu. Sve jedan od nas, bez izuzetka. Jedan od naših ispravnih prethodnika kaže, razmišljao sa ovom hadisu koji je šejh Albani ocjenio vjerodostojnim, dakle hadis je vjerodostojan, pa kaže, skoro da sam poletio od sreće kada sam spoznao poruke i pouke ovog hadisa. Šta nam poslanik sallallahu alaihi wa sallam poručuje njime? Pa kaže, ja žalosti ummeta, ja žalosti naroda Muhammeda alaihi sallam, kako malo razmišljaju o ovome hadisu. Drugi od naših prethodnika kaže, ako želiš da posavjetuješ svoga brata ili svoga prijatelja ili svoga sina, reci mu, čuvaj Allaha pa će Allah čuvati tebe. Čuvaj Allaha pa će Allah čuvati tebe. Sulejman ibn Davud alaihi salatu wasalam, Sulejman, sin Davuda, dvojica poslanika i vjerovjesnika, kaže Sulejman, naslijedili smo svo ono znanje kojeg su ljudi poznavali. Sve ono što su drugi ljudi znali, znali smo i mi. I naslijedili smo znanje koje ljudi nisu znali. Ali nismo našli većeg znanja od čuvanja Allaha. Nismo našli da je nešto veće od čuvanja Allaha dželle veala. Pa smo svi mi zasigurno u potrebi da se podučimo ovom znanju. Kao što ste čuli, prenosilac ovog hadisa je Ibn Abbas, odnosno Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, amidžić Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Rođen je u vremenu kada su muslimani Mekke bili u izolaciji, kada su ih njihovi sunarodnjaci, komšije, izolovali određeni period, kao što je poznato, 3 godine. U tom vremenu rodio se Ibn Abbas radijallahu anhuma i na tom mjestu. Nakon toga sticao je znanje od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Istekao je ogromno znanje, toliko da je među islamskim ummetom poznat kao Bahrul umme, kao more ovoga ummeta ili more znanja. Bio je dakle poznat kao more ili tinta znanja. Stekao je ogromno znanje. Allah najbolje zna svakako svojom upornošću, jer je Omer radijallahu ta'ala upućivao na njega i govorio, držite se ovog mladića, doista on ima jezik kojim pita i srce kojim razumije. Pa kada je bio upitan kako je stekao to ogromno znanje, toliko da je bio poznat kao more znanja, govorio bi, stekao sam ga sa jezikom koji pita i srcem koji razumije. Nisam se stidio da pitam. Ali zasigurno i zbog dove Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, Allahov poslanik sallallahu alihi wa alihi wasalam 2 puta je dovio za svoga amidžića, jer jedan put u dovi je rekao, Allahume faqihu fid din wa alimhu ta'wil, gospodaru moj, Allahu moj, poduči ga razumijevanju vjere i poduči ga razumijevanju Kur'ana, a u drugoj dovi je tražio da mu Allah podari hikmet, mudrost. Poznat vam je Abdullah ibn Mas'ud, također jedan od posebnih ashaba Allahovog poslanika alihi salavcam. On je bio poznat po čemu? Abdullah ibn Mas'ud je bio poznat po Allahove knjizi. Bio je najučeniji od ashaba koji je poznavao povode objave sve jednog kuranskog ajeta, sve jedne kuranske sure. Rekao je Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala, ja doista znam gdje je sve jedna kuranska sura objavljena, sve jedan kuranski ajet gdje je objavljen. Kaže da ima neko da bolje poznaje Allahovu knjigu od mene i da se do njega može doći sa prevoznim sredstvom, ja bi išao do njega, ali ga nema. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala kaže za Ibn Abbasa da je bio naših godina, jer je Ibn Abbas bio dječačić, mladić. Razilaze se koliko je imao godina kada je umro, preselio Allahov poslanik alihi salatu, 13, 14 ili 15 godina. Bio je mlad. Kaže Abdullah ibn Mas'ud da je bio Ibn Abbas naših godina, ne bi ga niko mogao preteći u znanju. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma.
Mnogo je toga, dakle, što se prenosi od njega, od njegovog ibadeta. Preselio je 68. godine po hidžri, dakle, živio iza Allahovog poslanika, alihi salatu je sa mnogo, 58 godina otprilike je živio iza Allahovog poslanika, alihi salatu sam, i dostavljao svima onima s kojima se susretao ono što je omirazio od Allahovog poslanika, alihi salatu sam, ono što je naučio od Allahovog poslanika, alihi salatu sam. Preselio je u Tajfu 68. godine po hidžri, dženazu mu je klanjao poznati učenjak i zahid, pobožnjak Muhammed ibn Hanefija, rahimahullahu ta'ala, koji nakon što mu je klanjao dženazu, rekao je: danas je umro odgajatelj ovoga ummeta. Danas je umro odgajatelj ovoga ummeta, Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhuma. I mnogo šta drugo što se prenosi od njegova života. Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhuma, prenosi nam ovaj veličanstveni hadis, u kome se nalaze brojne pouke i poruke za nas. A ponajviše, kao što reko, govore o Allahovoj zaštiti, koje smo potrebni sve jedan od nas. Svaki onaj koji želi da postojano ide do svoga gospodara, do njegova zadovoljstva, do njegovih dženneta, potreban je Allahove zaštite. Naročito danas, kada su se smutnje proširile, nesigurnost, strah povećao, ratovi, sukobi na svakom mjestu, ne može nas od sigurne propasti ništa zaštititi, ništa spasiti do Allah dželle ve'ala. Sve jedan od nas je toga potreban. Međutim, Allahova zaštita, Allahovo čuvanje je kao i sve drugo što dolazi od Allaha, Allahova blagodat. I Allahov štit, da nas Allah štiti, da nas Allah čuva, to je Allahova blagodat. Allahovu blagodat, Allah dželle ve'ala svoje blagodati daje onima koji hoće. Onima kojima on hoće, odnosno onima koji su dostojni tih blagodati. Odnosno onima koji zaslužuju te blagodati. Pa je Allahov poslanik alihi salatu wasalam ovdje u ovom hadisu pojasnio kako zadobiti Allahovu zaštitu. Pa je uslovio Allahovu zaštitu da nas Allah čuva, da nas Allah štiti sa našim čuvanjem Allaha. Ihfadillah, ihfad. Čuvaj Allaha pa će Allah čuvati tebe. Čuvaj Allaha pa će on sigurno čuvati tebe. Pa se od nas traži da čuvamo Allaha dželle ve'ala kako bi Allah nas čuvao. Kako čuvati Allaha? Šta se misli pod čuvanjem Allaha? Misli se na čuvanje njegove vjere, na čuvanje njegovih propisa, na čuvanje njegovih granica. Ono što nam je naredio da radimo koliko smo u mogućnosti, ono što nam je zabranio da od toga budemo najdalji, najudaljeniji. Pod tim se misli na čuvanje Allaha dželle ve'ala. Pa od onoga što je Allah dželle ve'ala posebno naredio da čuvamo, mnogo je toga što bismo trebali čuvati i time zadobiti Allahovo čuvanje, Allahovu zaštitu. Ali od onoga što je Allah dželle ve'ala posebno naredio da se čuva, jeste čuvanje kitaba i sunneta. Jeste čuvanje Kur'ana i sunneta, ono što je Allah dželle ve'ala nedvojbeno objavio. I kitab i sunnet Allah dželle ve'ala je objavio i naredio nam da se ne podvajamo od toga. Naredio nam da mimo kitaba i sunneta ništa drugo ne tražimo. Wa'tasimu bihablillahi jamia. I svi se čvrsto držite Allahovog užeta. U komentaru svi komentatori kažu Allahove knjige, Allahovog kitaba. Allahovo uže jeste ovdje u ovom kuranskom ajetu sure Ali Imran, Allahova knjiga, Kur'an. Wama atakumu ar-rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Ono što vam da Allahov poslanik, što vam naredi, toga se prihvatite. Ono što vam zabrani, toga se ostavite. Fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala sirati mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Obraća se svome poslaniku Muhammedu alejhi salatun i svim njegovim sledbenicima. I čvrsto se drži onoga, čvrsto se drži, čuvaj ljubomorno ono što se objavljuje. Doista si ti na pravom putu. Iz čega se može zaključiti da čovjek ne može biti na pravom putu slijedeći nešto drugo. Već samo ukoliko se bude čvrsto držao onoga što je objavljeno Muhammedu alejhi salatu wasalam. Fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala sirati mustaqim. I čvrsto se drži onoga što se objavljuje. Čvrsto se drži i traži od drugih da se čvrsto drži onoga što se objavljuje. Doista si ti na pravom putu. Wa innahu ladhikru lak wa liqaumik. Doista je u tome slava za tebe i za tvoj narod. Čast, ponos u tome, u onome što ti je objavljeno, u tome je ponos za vas, o sljedbenici Muhammeda Arisa, onome što je objavljeno njemu, u tome za tebe i za tvoj narod je ponos, slava, čast, o seufetus elun. Znajte dobro da ste za to biti pitani.
Seufetus anu, zato ćete biti pitani. Hoćete slavu, hoćete ponos, da živite uzdignute glave, mi smo vam objavili ono čega se trebate pridržavati, pa ćete tako živjeti. A bit ćete pitani, jeste li se držali toga i živjeli po tome ili ne. Pa ono što najbolje pokazuje koliko se pridržavamo Allahove vjere, jeste koliko poštujemo kitab i sunnet. Razlog našeg ovakvog pridržavanja kojeg možemo vidjeti svojim očima, doživjeti, osjetiti, jeste zato što se poigravamo sa kitabom i sa sunnetom. Što mnogo šta mi znamo, mnogo šta slušamo iz kitaba i sunneta, malo čega se od toga držimo. Nismo ubijeđeni u te kuranske ajete. Ne poštujemo te šerijatske tekstove iz kitaba i sunneta. Onaj koji ne poštuje kitab i sunnet, a imaju dakle određeni alameti i pokazatelji kako poštivati, taj ne poštuje ni onoga koji ih je objavio. Onaj koji se poigrava sa kitabom i sa sunnetom, poigrava se i sa onim koji je to objavio. Od znakova poštivanja Kur'ana i sunneta jeste da što god dođe u kitabu i sunnetu, da ti to prihvatiš bez imalo kolebanja, bez imalo dvojbe. Kada ti dođe nešto od Allaha, od Allahovog poslanika, da ti nemaš svoj izbor, da kažeš pomože ovako, u ovome mudrost, to ne važi za ovo vrijeme, na'udhu billahi ta'ala. Kaže Jalla wa'ala u suri Al-Ahzab, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Nijednom vjerniku, nijednoj vjernici nije dozvoljeno kada Allah i njegov poslanik presude u nečemu, a imaju svoj izbor. Došlo je وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ, neodređeno, nije određeno sa el, određenim vjernicima i određenim vjernicama nije dozvoljeno. Ne, već je Allah rekao nijednom vjerniku, ako smatraš da si vjernik, ako smatra da je vjernica, nije dozvoljeno kada Allah donese sud o nečemu, da ja i ti imamo izbora, hoćemo ili nećemo raditi. Ne, rekao je na drugom mjestu Jalla wa'ala, وَإِنَّمَا كَانَ قَوْلَ الْمُؤْمِنِينَ إِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ أَنْ يَقُولُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. I samo su riječi vjernika, samo vjernici ovako govore, i samo su riječi vjernika kada se pozovu Allahu i njegovom poslaniku da im u nečemu presudi, oni kažu čuli smo ih, pokorili smo se, gotovo je. Samo vjernici tako odgovaraju. Kada budu pozvani na neki propis, Allah je rekao ovako, rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ovako, samo vjernici kažu čuli smo i pokorili smo se. Zato Allah kaže na kraju ulajke humul muflihun, i samo takvi će uspjeti. Ko se bude na ovakav način odazivao i na ovakav način ljubomorno čuvao kitab i sunnet, samo će takvi uspjeti. Oni koji budu poigravali se, neće uspjeti. Od poštivanja kitaba i sunneta jeste da prihvatimo što god dođe iz kitaba i sunneta. A mi nemamo svoga izbora po tome. Bez pogovora. Čitajte suru, početak sure Al-Huđurat. Sura Al-Huđurat, kako su je pojedini komentatori Kur'ana i nazvali, sura edeba, sura ahlaka, odgaja čovjeka u mnogo čemu. A ponavi se na početku u menheđu. Kako da ljubomorno ostane i da čuva kitab i sunnet. Da ostane i svoj život proživi, do svoje smrti da provede na menheđu poslanika Muhammeda alejhi selam. Zatim, nakon što prihvatimo bez imalo tegobe u duši, imalo nedoumice, sumnje, čista srca da se prepustimo tom propisu, jer je Allah objavio knjigu i još poslao poslanika da nam svojom praksom pokaže kako treba živjeti da bismo živjeli sretno, da bismo živjeli uspješno i na dunjalku i na hiretu i sutra zadobili Allahovo zadovoljstvo. Allah je znao kakvi ćemo biti prije nego li nas je stvorio na 50.000 godina. Znamo sve jedan od nas šta treba, kakvi su mu prohtjevi, i objavio vjeru koja će trajati do sudnjega dana. Dakle, mora da odgovara svima nama. Objavio vjeru i nemamo šta tražiti u nečemu drugom. I rekao je al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Danas sam vam svoju vjeru potpunio, usavršio svoju vjeru i svoju blagodat također prema vama upotpunio. Sa upotpunjavanjem vjere najveća blagodat jeste da živiš u toj potpunoj vjeri. S tim je najveća Allahova blagodat uz tebe. I zadovoljen sam, uraditu lakum al-islame dina. Uraditu lakum al-islame dina. I zadovoljan sam da vam takav islam bude vjera. Takav al-islam, određen islam, takav islam bude vjera. Trebamo bez imalo tegobe to prihvatiti. U tome je hajr samo za nas, ni za koga drugog. U tome je hajr za nas. I poznato vam je dobro da Allah dželle ve ala kaže fela wa rabbik
la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Tako mi tvoga gospodara o Muhammede, poznato nam je da se Allah dželle vale na mnogim mjestima u Kur'an Kerimu zakleni. Kada bismo pratili te zakletve, vidjeli bismo da se Allah ne zakline osim nečim ogromnim, krupnim, važnim. I kada pogledamo ono zašto se zaklinje, zbog čega se zaklinje, također vidimo da je to krupno, ogromno. Wal-asr, wal-asr, tako mi vremena. Innal insana lafi khusr, svi su ljudi na gubitku, svi će ljudi stradati na sudnjem danu, osim onih koji budu vjerovali, činili dobra djela, pozivali istini i pozivali strpljenju, preporučivali strpljenju. Ogromna zakletva i ogroman maksum, ono što se zaklinje. I tako možemo misliti šta dolazi nakon zakletve u kojoj se Allah zaklinje sobom. Fela wa rabbik la yu'minu, tako mi tvoga gospodara, tako mi tvoga gospodara o Muhammede, Allah se ovdje zaklinje sobom, tako mi tvoga gospodara o Muhammede, oni neće vjerovati sve dok tebe za sudiju ne uzmu svim svojim sporovima i dok bez imalo te gobe prihvate tvoju presudu, dok se njoj potpuno ne prepusti. Pa od poštivanja kitaba i suneta jeste što god dođe da prihvatimo i bez imalo te gobe. Naprotiv, da se tome radujemo, jer je u tome za nas spas, izlaz iz naših svakodnevnih problema i nedoumica. Zatim da to prihvatimo radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ne radi ovoga ili onoga, radi džemata, radi svoga šeha, radi ovoga ili onoga, da bi neko vidio, ne, radi Allaha jalla vala. Radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim da to prihvatimo bez zalaženja u mudrost tog propisa sadržanog u Kur'anskom ajetu ili hadisu. Zašto je Allah tako odredio? Zašto je poslanik alejhiselam ovako preporučio? Allah odredio, preporučio, zabranio zato što je u tome korist za nas. Zasigurno. Zatim da radimo po tome. Ništa nam ne vrijedi što ćemo sve ovo uraditi ako nećemo raditi po tom propisu. Prihvatiti radi Allaha smirene duše i ostalo, ali zadržati se samo na tome, ne raditi to, samo biti dokaz protiv nas. Samo biti dokaz protiv nas. Poznat vam je hadis u kojem kaže Allahov poslanik alejhi salatun, kullu ummeti yadkhuluna al-dženne. Svi iz moga ummeta će ući u džennet. Svi moji koji dođu iza mene, sedbenici ući u džennet, illa men eba. Osim onoga koji odbije. Kažu ashabi, zar ima neko da će odbiti da uđe u džennet? Ima neko da će odbiti, bude doveden do džennet? Pa kaže, ne, ja neću u džennet. Kaže, men ata'ani dehalel džennet, o men asani faqad eba. Ko mi se bude odazivao, pokoravao, ko bude poslušan, odazivao se onome, radio po onome što sam ja naredio, uđe u džennet. Ko mi bude nepokoran, neposlušan, odbije da radi po onome, taj je odbio da uđe u džennet. Zatim da budemo ljubomorni na te kuranske ajete i te hadise. Mi smo prihvatili radi Allaha, drage duše, radimo po tome bez zalaženja u mudrost, hikmet, ali vidimo druge, drugi ne rade po tome, ne postupaju, da smo ljubomorni, pa da ih pozivamo, pa da ih pozivamo i ostalo. Dakle, moramo čuvati kitab i sunnet, ljubomorno. Ne gledajmo u mnoštvo onih koji otpadaju od kitaba i sunnet. Kako je rekao Hasan al-Basri, prelijepi riječ, la tes'el anil halik kejfe halik, is'el anil nađi kejfe neđa, fesluk sebile neđa. Nemoj da pitaš onome koji je propao, zašto je propao. Pitaj za onoga koji se održao, kako se održao, pa kreni tim putem. Od onoga što posebno trebamo čuvati jesu naši dnevni namazi, svakodnevni namazi, pet dnevnih namaza, kao što je rekao dželle vale u suri al-Bekare, hafizu ala salavati wa salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. I sve namaze čuvajte, a posebno srednji namaz, i pred Allahom ponizno stojite. Na početku sure al-Mu'minun Allah dželle vale je pojasnio uspjeh, rezultat kojeg će doživjeti oni koji budu čuvali te svoje namaze. Čuvali su namaze, pa je Allah njih sačuvao, šta? Šta će im Allah dati? Kaže dželle vale na početku sure al-Mu'minun, kad aflahal mu'minun alladine hum fi salatihim khashi'un. Uspjeli su vjernici, oni koji budu skrušeni u svojim namazima. Ima li neko da zna arapski jezik? Ovdje Allah dželle vale govori o uspjehu gdje? Na sudnjem danu. I u 10. i 11. ajetu se jasno vidi da se radi o sudnjem danu. Ali koristi prošlo vrijeme. Obraća se u prošlom vremenu, kao da je to već završeno.
Dakle, zasigurno, ko se bude odlikao ovim osobinama, kao da je već ušao u džennet. Sigurno će ući. Sigurno će ući u džennet. Nek nima one sumnja. Kad aflaha al-mu'minun, uspjeli su vjernici, alladine hum fi salatihim hašion, oni koji u svojim namazima budu uskrušeni, da bi u devetom ajetu iste sure rekao, walladine hum ala salavatihim hafizun, i oni koji svoje namaze budu čuvali, šta će biti s njima? Ulaike humul varithun, alladine jarithun al-firdevse hum fiha halidun. Oni će biti istinski nasljednici, oni koji će naslijediti Firdevs i u njemu vječno ostati. I brojni drugi kuranski ajeti u kojima nam Allah dželle vala naređuje da čuvamo svoje namaze. Nećemo moći čuvati namaze osim sa ova, sva ova tri načina, a to je da svoje namaze obavljamo u njihovom predviđenom namaskom vremenu. Nije dozvoljeno namaze odgađati pa ih obavljati u nekom drugom namaskom vremenu. Ne. Inna salate kanet ala mu'minine kitabe mavkuta, doista je namaz propisan vjernicima da ga obavljaju u njegovom određenom vremenu. Nije dozvoljeno da se namaz odgodi pa da se klanja u nekom drugom namaskom vremenu. Ako bi to činio bez opravdanog razloga, a pitanje je ima li opravdanog razloga za takvo nešto, pitanje je jedino da čovjek bude skroz, a ne bude dakle pri svijesti, ne bude se nikako mogao skoncentrisati na svoj namaz, kako kaže šejh Muhammed ibn Salih al-Usaymin, ali jedini se on izdvojio u ovom pitanju, kaže tada u tom slučaju je dozvoljeno da čovjek odgodi namaz u drugom namaskom vremenu ako će biti jeli prisebni. Kao što vam je poznato, iščitavajte tamo poglavlje namaz bolesnika, pa nije dozvoljeno da namaz ostavi bolesnika. Pogledajte koliko je zdravih muslimana, kažu muslimani, koji ne klanjaju. A kada tamo čitate poglavlje o namazu bolesnika, nije dozvoljeno ostaviti sve dok je pri sebi. Pa kažu, ne može da obavlja stojeći, obavlja će sjedeći. Ne može sjedeći, obavlja će ležeći. Ne može ležeći na leđima, obavlja će na boku. Pa ne može ničim da se pregiba, ne može ništa, nikako, onda će dakle učiti, a sebe će zamišljati kako se pregiba. Sebe će zamišljati Allahu Akbar, izgovara svojim jezikom, a sebe zamišlja kako diže ruke, kako stoji dok uči Fatihu, suru, sebe zamišlja kako ide na ruku. Ne može ni to, ne može da uči, sebe će zamišljati kako uči i sebe će zamišljati kako ide na kijam, kako ide na ruku, kako ide na seždu. Sve dok je čovjek pri svijesti, nije dozvoljeno da ostavi namaz. Pa ako bi ostavio namaz bez ikakvog opravdanog razloga, pitanje je da li ga ima, i klanjao ga u nekom drugom namaskom vremenu, Allah ti ne bi primio namaz. Kaže dželle vala u suri Marijem, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاءُ الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. I nakon dobrih generacija dođuše zle generacije, loši potomci koji zapostaviše namaz i za svojim požudama krenuše, pođoše, sigurno će oni zlo okusiti. Pa se ovdje, kako kažu komentatori, kaže u ajetu koji zapostaviše namaz, nisu ga ostavili, već su ga zapostavili, odgađali ga do kraja namaskog vremena, pa su ga tada obavljali ili u drugom namaskom vremenu, pa će zasigurno zlo doživjeti, osjetiti. A kamo je onaj koji ne klanja nikako namaz? Da ga obavljamo u njegovom namaskom vremenu, da ga obavljamo u džematu, jer namaz treba da se obavlja u džematu. Oni koji su u blizini džamije pogotovo trebali bi da obave namaz u džematu. Kao što je poznato, postoji koliko? 3-4 mišljenja kod islamske uleme, islamskih učenjaka po pitanju namaza u džematu. Ima ih čak poput šejhul Islama ibn Tejmije, ibn Kajima, koji su namaz u džematu smatrali uvjetom ispravnosti namaza. Znate, shvatate, uvjetom ispravnosti namaza. Znači, ako namaz nije obavljen u džematu, nema ga nikako namaza. Nije nikako namaz ispravan. I druga mišljenja, jel? Ima, dakle, i uleme koja je zastupala ta mišljenja. I također, treće, dakle, prvo, da ga obavljamo u njegovom namaskom vremenu u džematu i da ga obavljamo skrušeno, ponizno, pred Allahom subhanahu wa ta'ala, da stojimo ponizno i skrušeno, prisjećajući se sutra, također dana kada ćemo svi obrnih glava stojati pred Allahom dželle vala i kada ćemo biti pitani prvo za to djelo, za svoju prvu obavezu prema Allahu dželle vala, to je namaz. Prvo za što ćemo biti pitani kod Allaha dželle vala jeste naš namaz, pa ako on bude dobar, bit će sve ostalo dobro. Ako on ne bude dobar, ništa
poslije neće biti dobro. Zato nastojimo da što poniznije, što skrušenije obavljamo svoje namaze. Došlo je u hadisu Sehla ibn Sa'da Sa'ilija radijallahu ta'ala, kada je došao jedan čovjek i zatražio nasihat, savjet od Allahovog poslanika alihi salocam, prvo što mu je rekao, rekao i da kumte fi salatik fasalli salate muvaddija. Kada ustaneš da klanjaš svoj namaz, klanjaj ga kao što klanja onaj koji napušta ovaj svijet. Kada hoćeš da klanjaš svoj namaz, klanjaj ga kao što klanja onaj koji napušta ovaj svijet, kome je to zadnji namaz. Kamo sreće da mi ovako klanjamo. Ne bi nam u namazu ništa dolazilo na um. Ne bismo razmišljali o položaju, o funkciji, o imetku, o kući, o ženi, o djeci, samo bismo razmišljali kako da svoj namaz privedemo na najljepši način. Kraj. Danas džamije, u njima imamo klanjače, ali vrlo često to su samo tijela. Srca su negdje drugo. Srca tih ljudi su negdje drugo. Zato nimalo nije čudno što mnogi muslimani klanjaju u džamiju, kada izađu tamo lažu, petljaju, varaju, ismijavaju se sa drugim muslimanima, omalovažavaju, jesi li čuo za ovoga, jesi li čuo za onoga. Nimalo nije čudno, razgovaraš s ljudima, dođu, žaliti se, u namazu razmišlja o grijehu, u namazu razmišlja o grijehu, na seždi razmišlja o grijehu, nimalo nije čudno. Zašto? Zato što ne klanjamo svoje namaze kao što klanja onaj koji napušta ovaj svijet. A da klanjamo svoje namaze na takav način, onda bi se nad nama obistinile riječi Allaha dželle veala: inna salate tenha anil fahša'i wal munkar. Doista namaz odvraća od razvrata i loših djela. Ovo su riječi najveće istine, najistinitije riječi. Problem je u nama, ne ovim riječima. Problem je u nama što mi ne obavljamo svoje namaze kako treba. Zasigurno da mi obavljamo svoje namaze kako treba, i namaz bi nas odvraćao od laži, od varanja i ostalog. Zatim, od onoga što trebamo posebno čuvati jeste da čuvamo svoje tijelo, da čuvamo kitab i sunnet, da čuvamo svoje namaze svakodnevne, da čuvamo svoje organe. Od tih naših tjelesnih organa ponajviše moramo čuvati svoje srce. Srce, jer od srca sve zavisi. Od srca zavisi naš uspjeh na ahiretu. Kao što je prejasno rekao Allahov poslanik alejhi salatun kod Buharije, kod Muslima: ala wa inna fil jasadi mudghah idha saluhat saluhal jasadu kullu wa idha fasadat fasadal jasadu kullu. Doista u tijelu ima jedan organ koji, ukoliko je zdrav, zdravo je cijelo tijelo, i ukoliko se ono razboli, razboli se cijelo tijelo. Ukoliko se ono razboli, razboli se cijelo tijelo. Ala wa hiya alqalb. Zar to nije srce? Zar to nije srce? Zasigurno. I Allah dželle veala o važnosti srca govori na mnogim mjestima u Kur'anu Kerimu, govori u suri Šuara, pa kaže: "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim." Toga dana, sudnjeg dana, ništa neće vrijediti, nikakav imetak, niti ikakvo mnogobrojno potomstvo, vrijedit će samo čisto srce s kojim čovjek dođe pred svoga gospodara. Čisto srce od mnogoboštva, širka, od nevjerstva, od licemjerstva, od zlobe, zavisti, mržnje, pakosti, lošeg mišljenja, predrasuda i slično. Čisto srce je ono srce u kojem nema mjesta osim za Allaha dželle veala. Čisto srce jeste ono srce koje je ispunjeno riječima tevhida: la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Ni za koga više nema mjesta. Zatim, nakon srca trebamo posebno čuvati svoj jezik. Svoj jezik. Jer je jezik ono što može da nam sve upropasti. Jezik je ono što danas, zbog čega danas najviše doživljavamo problema od našeg jezika, od i zbog našeg jezika. Najviše nam dolazi problema. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam mnogim hadisima, kada svojim ashabima preporučuje dobro, dobra djela s kojima će postići kod Allaha ogromne sevape, na kraju kaže: hoćeš li da ti ukažem kako da to sve sačuvaš, kako da to ne izgubiš, čega se trebaš čuvati da to ne izgubiš? Pa bi govorio: kufa alejke hada, dobro čuvaj ovo, dobro čuvaj jezik. Pa kaže u hadisu Muaza, Muaz ibn Džebel radijallahu ta'ala kaže: Allahov poslaniće, zar ćemo biti pitani, zar ćemo odgovarati za ono što govorim svojim jezicima? Pa kaže, šta kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: wa hal yakubbu an-nasu fin-nar ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasa'id al-sinatihim. A zar će išta drugo ljude bacati u vatru, na njihova lica ili u drugom rivajetu na njihove noseve, osim ono što su posijali svojim jezicima?
osim ono što će požnjeti, što su posijali svojim jezicima. Čovjek najviše, dakle, treba voditi nakon svoga srca računa o svome jeziku. I onaj koji bude čuvao svoj jezik, sačuvat će svoj dunjaluk i svoj ahiret i sutra postići obećanu, sigurnu nagradu. Jer je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, također kod Buhari, kod Muslima, men yadmenu li ma bejne lihijehi o ma bejne fahidehi abdmenu lehul dženne. Ko mi bude garantovao da će čuvati ono što između njegove dvije vilice, jezik, i ono što između njegove dvije noge, spolni organ, ja mu garantujem džennet. Ja mu garantujem džennet. Ko bude garantovao da će čuvati svoj jezik i svoj spolni organ, ja mu garantujem džennet. Allahov poslanik alejhi salatu garantuje džennet. Zato dakle trebamo voditi računa o svome jeziku. Budemo li ga sačuvali, sačuvat će i nas Allah dželle vala i naša djela i sutra ako Bog da postići ogromnu nagradu. Zatim nakon jezika trebamo čuvati svoj vid, svoj sluh, svoj stomak. Pa ne smijemo gledati osim ono što Allah voli, čime Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Ne smijemo slušati osim ono što Allah dželle vala voli, čime je on zadovoljan. Od učenja Kur'ana, od slušanja vazova, od slušanja predavanja, od zikra i ostalog. Ne smijemo slušati haram, jer je rekao dželle vala: "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Doista i sluh i vid i razum, za sve to će biti se pitano. Za sve to će se odgovarati. I za ono što si gledao, i za ono što si slušao, i za ono o čemu si ili razmišljao, poželio, ili da radiš, ili da slišao. Zato dakle vjernik ne sluša osim ono što Allah voli, čim je zadovoljan. Ne gleda osim u ono što mu je Allah preporučio da u to gleda. To su Allahova stvaranja, nebesa, zemlja, Allahova stvaranja. Jeli, mnogi su kuranski ajeti, gledajte, pogledajte u nebesa i zemlju. Pogledajte u nebesa, pa ponovo vrati svoj pogled, gledaj u nebesa, pa ponovo pogledaj u nebesa, pa pogledajte u kamile kako su stvorene, pa pogledajte u nebesa kako su uzdignute, pa pogledajte u brda kako su zasadljena zemlja, kako je prostata. Ono iz čega čovjek se korištava, što se tiče harama, kul lil mu'minine yaghuddu min absarihim, reci vjernicima neka obore svoj pogled, neka ne gledaju haram. Došlo je u hadisu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao ashabima: istinski se stidite svoga gospodara Allah. Kaže: mi se istinski stidimo? Kaže ashab. Kaže: ne, od istinskog stida prema Allahu jeste da čuvaš svoju glavu i ono što se nalazi na njoj, i da čuvaš svoj stomak i ono što se nalazi u njemu, da čuvaš svoju glavu i ono što se nalazi na njoj, da čuvaš svoj vid, svoj sluh, svoj jezik, i da čuvaš svoj stomak i ono što unosiš u njega, ono što se nalazi u njemu, što unosiš u njega, halal ili haram, sumnjivo i slično. Moramo dobro voditi računa o svome stomaku. Vjernik također o tome mora posebno voditi računa. Zatim, od onoga što trebamo posebno čuvati, kao što kaže Allah dželle vale, jesu zakletve, obećanja. Vahfadu eimanekum, i čuvajte svoje zakletve, čuvajte svoje obećanja, jer ne toliko je vjerniku da nešto obeća da će učiniti, a da to poslije pronevjeri. To nam je poznato da je jedna od osobina licemjera, munafika. Kada je Allahov poslanik alejhi salatu u jednom hadisu spomenuo tri osobine, u drugom rivajetu spomenuo četiri osobine, jedna od tih osobina munafika jeste kada obeća iznevjeri. Kada obeća iznevjeri. Dakle, to ne bi se smjelo naći pri vjernicima. Dakle, čuvaj Allaha subhanahu wa ta'ala na spomenuti način, pa će Allah dželle vala čuvati tebe. Čuvaj Allaha subhanahu wa ta'ala na spomenuti način gdje god se nalazio, u makojem vremenu živio, pa ćeš Allaha dželle vala imati uvijek u sebe. Boj se Allaha na spomenuti način. Čuvaj ga na spomenuti način, čuvajući njegove granice. Ono što ti je naredio, čuli smo, i mnogo šta drugo. Ono što ti je zabranio, čuli smo, i mnogo šta drugo. Toga se pridržava i kloni, pa ćeš stalno imati Allaha u sebe. Kao što je jedan od naših prethodnika pisao svome bratu pismo i kaže: ako Allah bude uz tebe, koga se to imaš bojati? Ali ako Allah bude protiv tebe, kome se to možeš nadati? Ako Allah bude uz tebe, nemaš se koga plašiti, nemaš se koga bojati.
A ako Allah bude protiv tebe, kome se to možeš nadati da te može zaštititi od Allaha dželle ve ala? Da bi Allah bio uz nas na svakom mjestu, u svakom vremenu, sa svojom podrškom, sa svojom pomoći, moramo i mi biti uz Allaha. Uz Allahu dželle ve ala, uz Allahu dželle ve ala vjeru. Posebno, posebno moramo čuvati Allahu vjeru kako je došlo u ovom hadisu, u blagostanju, u zdravlju, rahatluku, čuvati Allaha subhanahu wa ta'ala, Allahu vjeru. Kada smo zdravi, kada nam je sve potaman, kada smo u rahatluku, kada nam ništa od dunjaluka ne treba, tada trebamo čuvati Allaha. Kada smo mladi, u mladosti, svi ovi, ne bih želio da se neko nađe uvrijeđen, ali starije osobe znaju da ne mogu obavljati ibadet kao što obavljaju mladinci, gledaju mladince pored sebe, ili kao što su oni nekad bili mladinci. Nije više to. Pogrbljeno, ostarilo se, ne može se dugo klanjati, ne može se dugo učiti Kur'an i ostalo. Nije dakle kao što se može u ranijim godinama to činiti. Zato mi trebamo da uzmemo ibreta, pouke iz ovog hadisa, iz njihovih primjera, pa čuvati Allaha sada u mladosti, u zdravlju, u rahatluku, kada se oboli, dobro znamo, na svakakav način se obavlja namaz, pa spoji, pa skrati, pa hajde tamo negdje u stranu, klanja i ostalo, ako si zauze poslom i slično, čuvaj Allaha u rahatluku, u zdravlju, pa će Allah sačuvati tebe, pa će Allah dželle vala sačuvati tebe u tegobi. Kao što je rekao Allahov poslanik alejhi selam u hadisu Ebu Hurere, koga raduje da mu se Allah odazove u tegobi, neka čuva Allahov blagostanje. Neka mnogo dovi Allahu blagostanju. Koga raduje da mu se Allah odazove u tegobi, a sve jedan od nas mora zapasti u tegobu. Ko je iskreno rekao la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah i to sprovodi u svome životu, Allah će ga iskušati. Allah će ga iskušavati. I od jačine njegove vjere dolazit će mu shodno jačini njegove vjere dolazit će i teška iskušenja, kao što je došlo u brojnim hadisima, da se vjernik iskušava shodno jačini svoje vjere. Dakle, moramo biti hasiben nas e jutreku e jakulu amenna wa hum la yuftanun. Zar misle ljudi reći mi vjerujemo i da ne budu iskušani? Moramo biti iskušavani. Svi ćemo zapasti u kušnju, u tegobu, nedaću, problem, pa želimo da nam se Allah tada odazove, da nas izvede iz tog problema na najljepši način, da bi nam se Allah odazvao i izveo nas. Moramo Allaha dželle vala poznavati u blagostanju sada kada nam je sve potaman. Koga raduje da mu se Allah odazove u tegobi, neka mnogo dovi Allahu u blagostanju. Selman al-Farisi radijallahu ta'ala rekao prelijepe riječi da se mogu ispisati zlatom, prijedlogi da se ispišu. Kaže, ukoliko rob mnogo dovi Allahu u blagostanju, mnogo upućuje dovu, spominje, zikri, veliča Allaha dželle vala, kada zapadne u tegobu, u nedaću, kada ga snađe kušnja, pa podigne ruke i obrati se Allahu dželle vala dovom, meleki koji prate uzdizanje riječi i dijela do Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što je poznato, kažu, ovaj glas nam je poznat. Ovaj glas nam je poznat. Zašto poznat? Zato što je ranije često dozivao Allaha i svjedočili su njegovim dovama. Kažu, ovaj glas nam je poznat, pa zauzimajte se za njega, da njegova dova bude primljena. Pa se zauzimaju i dova mu se usliša, Allah mu se odazove. A ukoliko rob ne bude dozivao Allaha subhanahu wa ta'ala u blagostanju, u zdravlju, rahatluku, kad ga snađe tegoba, kao i svi, obraća se Allahu subhanahu wa ta'ala da mu da izlaz. Kažu, meleki, ovaj glas nam nije nikako poznat. Ovaj glas nam nije nikako poznat. Nisu ga ranije čuli. Do tada, kada je zapao ovo iskušenje, kaže, ne zauzimajte se za njega. Za njega, ne znam. Ne zauzimajte se za njega, pa se ne zauzimaju, Allah mu se ne odazove. Ebu Darda, radijallahu ta'ala, me upitan, zatražen je savjet od njega, pa je rekao, sjećaj se Allaha u blagostanju, pa će ti se Allah odazvati u tegobi. Ili u drugom, jeli, rivajtu, u drugi slučaj, jeli, spominje se da je rekao, sjećaj se Allaha kada ti je dobro, nadati se da ti se On odazove kada ti bude teško. Dahak ibn Qais, rahimahullahu ta'ala, poznati komentator, rekao je slične riječi. Sjećajte se Allaha u blagostanju, pa će vam se Allah odazvati u tegobi. Pa kada je zatražen od njega, gdje je dokaz, kako to, na osnovu čega govoriš, pa kaže, dokaz mi je Yunus, alaihi salatu wasalam. Yunus, Zunnun. Poznato nam je šta se desilo s njim. Da ga je na kraju, nakon svih onih iskušenja, riba progutala.
da ga je riba progutala, tako Allah dželevala spominje, da ga je riba progutala, našao se u tminama mora, tminama noći, tminama utrobe ribe. Šta je rekao dželevala? Nakon što je zavapio Yunus, la ilaha illa ente subhanak inni kuntu mine zalimin, doista nema Boga osim tebe, istinskog Boga osim tebe, ja sam subhanak, čist si ti od svega ovoga. Kod nas subhanallah najčešće se prevodi kao slavljen neka je Allah. To je manjkav prijevod. To je manjkav prijevod. Subhanallah znači Allah je čist od svake manjkavosti. Allah je čist od svake manjkavosti. Kod nas slavljen. Nema neke jačine. Ali on, Allah dželavala, čisti od svake manjkavosti. Pa kaže la ilaha ilant. Nema istinskog Boga mimo tebe, gospodaru. Ti si čist od ovoga. Ja sam taj koji je sebi učinio nepravdu. Ja sam razlog dolaska na ovo mjesto. Šta je rekao dželavala? فَلَوْ لَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Da on nije bio od onih koji mnogo Allaha spominju, ostao bi utrobi ribe do sudnjega dana, do dana proživljenja. Šta je šahid, šta je dokaz? Bio je od onih koji mnogo Allaha spominju, pa ga Allah izveo iz njegova iskušenja. Na drugoj strani kaže, dokaz mi je Faraon. Nije znao za Allaha, poznato nam je kroz Kur'an. Ko je bio Faraon, koliko je bio objestan, toliko da sebe je uzdizao na stepen božanstva i govorio, neuzbillah tala, govorio, ena rabbukum na'ala, ja sam vaš najveći gospodar. Am ana khairun min hada alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Zar ja nisam bolji od ovoga Musa koji ne zna da se izjasni, ne zna da govori, kao što nam je poznat, jel, Musa alejhi salam imao imanu, govor, sebe uzdizao, zar meni ne pripada ovaj Misr, grad koji upravlja, i ovi, ove bašte, i ove rijeke koje teku. Pa kad se počeo tušiti, rekao je, ja vjerujem u Musa ovog Boga. Kaže Allah, al-an, zar sada? Nisi prije znao za Allaha, al-an, zar sada vjeruješ? A prije si bio od onih koji čine fesad, nered na zemlji. A mu se Allah nije odazvao. Zato čuvajmo Allaha, čuvajmo Allahovu vjeru sada dok smo u zdravlju, u rahatluku, nadati se ako Bog da, da Allah dželavala nas sačuva od mnogo čega, od neprijatelja, od mnogih onih koji su neprijateljski raspoloženi prema islamu i muslimanima. Ko bude čuvao Allaha iskreno, ovo nisu priče, ovo nisu kazivanja da se naslađujemo i da provedemo ovo vrijeme od akšama do jacije. Ovo su istinski primjeri vjere u Allaha dželavala. Poznato nam je dobro šta se desilo sa Ibrahimom alejhi salatu vesselam, otcem svih vjerovjesnika, Ebul Enbija kako je nazvan, i svim vjerovjesnicima koji su došli nakon njega, naređeno je da slijede njega u obožavanju Allaha dželavala. Poznato nam je, spominje se u kazivanjima, da je za njega pripremana vatra mjesec dana, ložena vatra mjesec dana, da se baci od koga? Od svoga babe i svojih komšija. Da se baci u vatru. Pa i bačen. Možeš sebe zamisliti, prolaziš mjesec dana, za tebe se priprema vatra, donosi granje, loži se vatra, razjaruje i ti prolaziš. Još si u tom mjestu živiš, nemaš gdje da odeš. I kažu, bit ćeš ti bačen ovdje. I bačen na kraju, šta je rekao dok je padao? Hasbunallah wa ni'mal vakil. Dovoljan je nama Allah. Istinski. Ovo nisu riječi koje se samo tako puke fraze govori. Već duboko iz srca je rekao hasbunallah wa ni'mal vakil. Dovoljan je nama Allah. I divan je on zaštit. Nije završio. Allah dželle vala je rekao fakulna ja naru kuni berdan wa salamen ala Ibrahim. Pa smo mi rekli, o vatro, budi hladna i spasonosna za Ibrahima. Hasbunallah. On je malvakil. Musa alihi salatu wasalam, kada je izašao sa svojim narodom, više nisu mogli da žive pod terorom faraona, koji je bio poznat po skidanju glava i ubistvima. Više nije mogao, pa je sa svojom nekolicinom sledbenika izašao. Faraon saznao, spominje se u predanjima, 600.000 vojske, vojnika da je okupio, da krene za Musaom i njegovim sledbenicima da ih jednom za svakda ubije, uništi, pa kada su došli do mora, nevrijeme, more se uzburkalo, oni stali sa jahalicama, sa konjima, stali, valovi prebacuju iznad njih, more duboko, nepremostivo,
nepremostivo, ali za vjernike, ubijeđene, nikad, ništa nije nemoguće. Kao što kaže Ibn Kajim Rahimahullah, dala prelijepe riječi. I braćo, stvar je u našoj vjeri stvar ubjeđenja, oslonca na Allaha dželle ve ala, tevakula. Kaže Ibn Qayyim, kada bi čovjeku bilo naređeno, evo ide Dido, stavite me tu, stavite. Kada bi čovjeku bilo naređeno da ukloni neko brdo i u tome se istinski oslonuo na Allaha, on bi ga i uklonuo. Kada bi čovjeku bilo naređeno, evo tamo, stolica, hađija, evo, reci, zove ga. Hađija, evo. Kada bi čovjeku bilo naređeno da ukloni neko brdo, odakle nije doslovno, ali kada bi došla naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala teška srcu i čovjek se iskreno oslonuo na Allaha dželle ve ala u tome, to bi uradio, zasigurno. Pa kada su došli do mora, oni koji nisu bili u objeđenja, kažu inna lamudrakun, gotovo je, sustignuti smo. A poznam to je bio kakav je faraon, sustignuti smo, bit će završeno za svakda jednom s nama, što je rekao Musa, kella inna ma ya rabbi sayahdin, nikad, kella, nikako, inna ma ya rabbi sayahdin, nikako, sa mnom je moj gospodar koji će mi ukazati na pravi put. Pa kažu komentatori, nije Musa alihi salacom ni završio sayahdin, Allah je naredio Musa udari štapom po moru, udari štapom po moru, pa se otvorili putevi, 12 puteva. Tavus ibn Kejsan, čuli ste za njega, također iz generacije Tabina, poznati komentator Kur'ana. Kaže, sjedio sam u haremu, mekanskom haremu, i učio Kur'an. Gledao ljude ispred sebe kako tavafe oko Kabe. Odjedan put ljudi su se počeli razbježavati od Kabe. Udaljavaju se od Kabe. Šta je? Dolazi Hadžadž sa svojom vojskom. Čuo se, zveket, obuće i koplja na oružanja i dolazi Hadžadž sa svojom vojskom i oni sami tavafe. Čuli ste za Hadžadž, jedin uz konječe. I tavafe oko Kabe. Hadžadž koji je također skidao glave. Kažu, dođe, ispne se, na mimber drži hutbu, zamaskira se, samo se vide oči, ne znaju ko je. Kaže, ima ovdje dosta glava koje treba skinuti. Otvoren. I bio je poznat po tome. Tavafi oko Kabe sa svojom vojskom. Kaže, kad u to vrijeme dok oni tavafe, dolazi čovjek, prepoznao sam Jemenac. Dolazi čovjek Jemenac. I priključuje se i on s njima tavafe. Ovi drugi bježe, on s njima tavafe. I kaže, u tavafu, dok je tavafio, zakačio jednog vojnika. Taj Jemenac zakačio jednog vojnika, ispalo je koplje vojniku i udarilo Hadžadža po leđima i po glavi. Hadžadž se okrenuo, svi su stali, stao je ovaj Jemenac. Kaže, ko si ti? Odakle dolaziš? Kaže, dolazim iz Jemena. Kaže, u kakvom si stanju ostavio vladara Jemena? Kaže, zdrav, sit. Ne pitam te to. Kako vlada? A kaže, što se tiče njegove vladavine, a šum, bara, paralica, lopov, zulumčar, nasilnik. Kaže, znaš ti ko sam ja? Kaže, Hadžadž. Ja sam Hadžadž ibn Jusuf, a taj vladar u Jemenu je moj brat. A koga ti tako govoriš, to je moj brat? Kaže, riječi da se mogu ispisati zlatom, treba ispisati. Kaže, šta misliš Hadžadže? Zar misliš da se on više ponosi tobom od toga što se ja ponosim Allahom? Šta misliš da je njegov ponos tobom veći od moga ponosa Allahom? Da te on može više zaštititi od toga što Allah može zaštiti mene? Nikad. Spominje se jedan od abasijskih vladara, Abdullah ibn Ali, al-Abasij, kada je ušao u Damask, poznato vam je previranje između Abasija i Emelija. Kada je ušao u Damask, tada su dakle svrgli Emevije, Abasije su svrgli Emevije, spominje se 36.000 muslimana da su tada ubile. I došao je na prijesto Emevija, Emevijskog vladara, do tada, sjeo, sakupio svoju svitu, komandante, uzeo sablju, igra se sa sabljom i kaže, šta mislite, ima li neko da mi se može suprotstaviti? Ima li nekoga da mi se može suprotstaviti? Kaže, nema nikoga. Pogledaj koliko si obezglavio, pobio. Nema nikoga. Kaže, ima li neko u Damasku da mi se smije suprotstaviti? Kažu, ako ima, onda je to imam Evzaji.
Ako ima, onda je to Imam Euzaji. Čuli ste Imam Euzaji, u svoje vrijeme bio je Emirul Mininu Hadisu, učenjak Hadisa. Kaže, zovite ga, tražite ga, zovite ga. Pa su raspitali se gdje stanuje, našli su Imama Euzaju tamo negdje daleko. Pokucali na vrata i kažu, zovete Abdullah. Kaže, hasbuna Allah, wa ni'mal vekil. E, čekajte me. Pa je otišao Euzaji, okupao se, obukao ćefine i onda gulabio na ćefine i kaže, ako me zove toliko ljudi, pobio, šta očekujem da će uraditi sa mnom? To da me ubije. Pa je obukao ćefine, zatim obukao odjeću svoju i kaže, ušao sam u dvor, s jedne strane vojnici, s druge strane vojnici i sukali sablje ovako, sastavili i ja prolazim ispod sabla. Kaže, međutim, kad sam došao do njega, on se igra s onom svojom sabljom, vidio sam ga manjim od mušice. Pred mojim očima je izgledao manji od mušice. Kaže, upitao ga je, Euzaji, Euzaji, šta kažeš za ove pobijene muslimane, ubijene muslimane? Kaže, čuo sam od toga, od Allahovog poslanika, alejhi selam, da je rekao, nije dozvoljeno ubiti muslimana osim u tri slučaja. Pa je spomenuo kada se izvršava odmazda nad muslimanom. Kaže, ako si imao taj razlog, onda si dobro postupio. Ako nisi, teško se tebe. Kaže, igrao se sa sabljom. Pa je uzeo sabljom i ovako imamu mi podigao ispred mene. Imamo nešto slično turbanu, samo što se 2-3 puta omota, turban se malo više jel veši. Pa je uzeo ovako sabljom, kaže, i podigao mi imamu. A oni koji su bili, kaže, pored mene već su zahcukali svoju odjeću, kaže, krv, gotovo. Pozvuće ih, skinće mi glavu. Kaže, šta kaže za ovaj imetak kojeg smo uzeli? Kaže, ako si ga uzeo s pravom, da ti ga broj sebi, računaj. Ako imaš opravdan razlog zbog čega si uzeo taj imetak, tvoj imetak, broj ga. A ako nisi, teško li se tebi? Pa on kaže, uzmi ti broj, ti taj imetak. Kaže, ne treba to meni. Ja nisam taj koji pruža ruku sultanima. Pa je, kaže, izašao Imam Euzaji i rekao, hasbuna Allah, wa ni'mal vekil. Dovoljan je nama Allah i divan je on zaštitnik. Rekli smo ove riječi kada smo ušli i kada smo izašli. Pa nije mu ništa naudio takav, je li veliki zulumčar. Zatim Allah dželle veala čuvat će nas zasigurno od nevjerstva, mnogoboštva, licemjerstva. To što nas je učinio muslimanima, budemo li čuvali Allaha dželle veala i Allah će čuvati nas, održat će nas u islamu. Pa će Allah dželle veala ne samo zbog našeg čuvanja njega, njegove vjere, njegovih granica, propisa, ne samo da će sačuvati nas, već će sačuvati i naše potomstvo. Brojni su šerijatski dokazi, tekstovi u kojima se spominje da onaj koji bude čuvao Allaha, Allahu vjeru, Allah će sačuvati njegovo potomstvo. Ko je rekao riječi, Fallahu khairun hafiza, wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafiza, wa huwa arhamur rahimin. Rekao je Jakub, alaihi salatu wasalam, kada je izgubio Jusufa. Odnosno, kada je trebao da Jusuf ide sa svojom braćom i poslije kada se ustanovilo da je nestalo Jusufa. Rekao je ove riječi. Stoji u komentaru ovih kuranskih ajeta nakon koliko godina zbog ovih riječi. Fallahu khairun hafiza, znači Allah je najbolji čuvar i on je najmilostiviji. Zbog ovih riječi nakon koliko godina je Allah vratio Jusufa, Jakubu i Benjamina. Stoji u komentaru, u pojedinim komentarima stoji 80 godina. Nakon 80 godina da je vraćen Jusuf, da ga je Allah vratio. وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. U suri Kahf čitate, je li slučaj između Musa i Hidra, kada se desile tri situacije nepojmljive Musau, pa je stao Hidr da pojašnjava sve jednu. Zadnja, treća, se, jeli, spominje se da je onaj zid koji je trebao skoro da upadne, Hidr ga ispravljao, podzidao dobro. Pa objašnjava, pa kaže, što se tiče onog zida, on je pripadao dvojici jetima u tom gradu. Ispod tog zida nalazilo se blago, nalazila se sehara sa blagom. Vakane ebuhuma saliha, a njihov babo je bio dobar čovjek. Njihov babo je bio dobar čovjek. Allah dželle veala sačuvao njih, njegove potomke.
I Allah dželle vala čuvat će nas od mnogo, od mnogo čega drugog. I ono što nam je najpotrebnije jeste da nas sačuva na samrti, da nas učini postojanim na riječima tevhida, da izgovorimo riječi la ilaha illallah. Jer onaj čije zadnje riječi budu la ilaha illallah, prije nego li ispusti svoju dušu, ukoliko kaže la ilaha illallah, Muhammedun Rasulullah, taj će ući u džennet. Pa da nas Allah čuva tokom cijelog života, od svih ovih spomenutih nevolja i drugih, je i tekako nam potrebno, ali da nas sačuva na, i u času smrti, na smrtnom času i kasnije, na ahiretu, to nam je najpotrebnije. Čitate riječi Allaha subhanahu wa ta'ala u kojima kaže وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَمَا يَشْتَهُونَ, između njih i onoga što budu preželjkivali bit će postavljena pregrada. Između njih i onoga što budu priželjkivali na samrti bit će postavljena pregrada, kaže se u komentaru, između njih je riječ la ilaha illallah. Za koje budu priželjkivali da ih izgovori, bit će postavljena pregrada. Neće svako moći izgovoriti riječ la ilaha illallah. Neka se svako ne zavarava, samo onaj koji bude živio po tim riječima, koji u praksu sprovede te riječi la ilaha illallah, Muhammedun Rasulullah, kao što nam je poznato, riječi la ilaha illallah imaju svoje uvjete, imaju svoje šartove, imaju svoje sastavne dijelove. Također riječi Muhammedun Rasulullah imaju svoje uvjete, šartove. I ovdje na dunjalku kada treba svjedočiti za nešto, ne može svako da svjedoči, jel tako? Samo svjedoči onaj koji je ubijeđen u to, koji je vidio, koji je svjedočio o tome, nalazio se u tom trenutku, jel tako? Samo takav može, ne može svakoga sa ulice, hajde svjedoči. Isto tako, svjedočenje la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah nije puko svjedočenje, kaže riječima. Isto dakle, treba posvjedočiti svojim životom, pa neka se ne zavaravaju oni kada budu na smrtnom času da će lahko reći la ilaha illallah. Ja sam prisustvovao u brojnim slučajima. Jednom slučaju sam prisustvovao da nas Allah sačuva takve završe. Čovjek psuje Allaha na smrti. Čovjek psuje Allaha na samrti. Psuje svojoj ženi Allaha na samrti. Rane se otvorile po tijelu. Ona ga prevrće, previja. On joj psuje Allah. Kad se ljudi ne zavaravaju, da mogu reći la ilaha illallah. Onaj koji kaže la ilaha illallah na samrti, blago li se njemu. Ali onaj koji ne uspije izgovoriti, teško li se njemu. Da se postavi pregrada između njega i onoga što bude priželjkivao. Na pojedinim mjestima i kod nas u Bosni i na drugim, šire, ima izigravanja također sa ovim propisima. Pa kada ljude spuštaju u kabur, spuštaju cjedulju. Ako budeš upitan ko ti je Allah, ko ti je gospodar, reci Allah. Ako budeš upitan ko ti je poslanik, reci Muhammed. Koja ti je vjera, reci Islam. Nema rođeni, nećeš moći odgovoriti ako ne budeš živio po tome. Kao što je Omer radi Allahu talan kada mu je ovo spomenuto. Pa će doći melek i upitati ga ko ti je gospodar, ko ti je poslanik, ko ti je vjera, rekao. Ja ću njima odgovoriti. Omer dobro zna, znate li vi. Pogledajte objeđenja Omera, koji je cijeli svoj život upravo založio za to. Omer dobro zna, znate li vi, ko je vama gospodar? Pa nam je to dakle prijeka potreba. Zatim sutra na sudnjem danu, kada mnogi, jeli, kada se puhne u sur, pa mnogi na nebesima i na zemlji, svi na nebesima i na zemlji, osim oni koje Allah izdvoji, budu prestrašeni. Nastojimo da budimo mi ti koji će Allah subhanahu wa ta'ala izdvojiti, da nas sačuva tog, jeli, ogromnog, ogromnog straha. Ali, dakle, na spomenuti način, budemo li čuvali Allaha, odnosno njegovu vjeru. Zato je dalje došlo u hadisu, ako budeš tražio, onda traži samo od Allaha. Ako budeš bio potreban pomoći, onda pomaži se samo Allahom. Ono što je nama najpotrebnije da tražimo, jeste zaštita, jeste čuvanje, džabati i zdravlje. Ako budeš, tvoje bude bezbjedonosno stanje narušeno, ako budeš strahovo, džaba što si zdrav, ako budeš imao metka, a prijeti ti neko ubistvo, džaba ti to, ništa. Dobro nam je poznato što je bilo, ljudi su davali i davali. Evo pogledajte, možete naći po internetu što ovi tamo na pojedinim mjestima prave, pripremaju se za sudnji dan. Šta prave pod zemljom, kakve hotele prave pod zemljom. Samo ljudima pare mame. Razumiješ? A spašavamo se sudnjeg dana samo na spomenuti način, sa čuvanjem Allaha. Pa ako budeš tražio, onda traži samo od Allaha. Ono što trebamo tražiti jeste zaštita, čuvanje. Tražimo samo od Allaha. Ako budeš bio potreban pomoći, ta Allahova pomoć nam je najpotrebnija. Ta da nas Allah sačuva u njegovoj vjeri.
a nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuvao njegovu vjeru. Sutra na sudnjem danu pita se samo za vjeru, ni za šta drugo. Samo za vjeru. Ako je vjera bila dobra, sve ostalo će biti dobro od međuljudskih odnosa. Nije bila dobra vjera, džabati. Kao onaj koji ima namaz, sve poslije će biti ako Bog da dobro. Onaj koji nema namaz, ništa ne valja. Namaz je poput one jedinice, jel tako na početku, pošto god imaš više nula, sve više imaš dobri dijel. Ako ispred umjesto jedinice je nula, džaba ti ovamo devetke redaj. Ništa nemaš od toga koristi. Namaz je kako bitan u našoj vjeri. Zato dakle tražimo od Allaha subhanahu. Kada bi se svi ljudi sakupili da nam pomognu, ne mogu nam pomoći osim onoliko koliko je Allah odredio. Da nam naude, ne mogu nauditi osim onoliko koliko nam je Allah dželle ve ala odredio. Dakle, savjet svima nama nalazi se u ovom hadisu Ibn Abbasa. Čuvaj Allaha pa će Allah čuvati tebe. Čuvaj Allaha pa ćeš ga stalno imati uz sebe. Znaj za Allaha u blagostanju pa će i Allah znati za tebe u tegobi, teškoći. Ako tražiš, traži od Allaha. Ako budeš bio potreban pomoći, pomaži se Allahom. Kada bi se svi ljudi sakupili da te u nečemu koriste, ne mogu te koristiti osim onoliko koliko je Allah odredio. A kada bi se svi sakupili da ti u nečemu naude, ne mogu ti nauditi osim onoliko koliko je Allah dželle ve ala odredio. Sve je to dakle zapisano, pera su podignuta i to što je zapisano već je osušeno. Subhanakallahumma hamdika shukran la ilaha illa anta astaghfiruka salami wa imani adaa al-kawn wa zamanu bi islami wa imani adaa al-kawn wa zamanu bi islami wa imani adaa al-kawn wa zamanu bi islami وإيماني أضاء الكون والزمن.